Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja danas je za 51 plastenik vlasnicima poljoprivrednih gazdinstava uručila kvalitetne folije. Vrednost folije iznosi više od 700.000 dinara, a 70% troškova pokriveno je sredstvima iz budžeta grada Novog Pazara. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja domaćinski odgovorno troši novac građana izdvojen iz budžeta grada, a namijenjen za ulaganja u oblast poljoprivrede i sredstva poljoprivrednika. Tako je i ovog puta izabrana najpovoljnija ponuda za najkvalitetnije folije za plastenike koje su podijeljene poljoprivrednim proizvođačima. Ovo je nastavak programa koji se zasniva na budžetu grada Novog Pazara od 70% i 30% od poljoprivrednika. Mi smo posebno kupili folije zbog kvalitetnije folije, jer obično sa konstrukcijama dolazi loša folija. Mi smo ovoga puta na tenderu dobili jednu od najkvalitetnijih folija Elestra i Čačka, gospodina Miroslava, koja se danas deli, 51 folija za 51 plastenik. Mi imamo 48 plastenika, ali ima ljudi čije su folije oštećene, pa smo im kupili folije jer njima nije bila potrebna konstrukcija. Ukupna vrijednost je 704.040 dinara. Uskoro će nam doći konstrukcija na koju ćemo postaviti plastenike, a njihova vrijednost je oko 2,5 miliona. Nastavljamo i dalje program. Imamo samo još dve podele. To su metalna pocinkovana konstrukcija i pčelarska oprema. Tako da ispunjavamo program od 18.857.642 dinara. Poljoprivredni proizvođači zadovoljni su što po povoljnim uslovima uz njihovo učešće od svega 30% dobijaju kvalitetne materijale za svoja gazdinstva. Folije trenutno sad su dijeli za plastenike, za malo proizvodnje povrća, paprika, paradajz, krastavica, za ishranu svoje porodice, da malo koristimo i zdravu hranu, da jednostavno što kupi čovjek, ne znaš ni šta si kupio, ni od koga, ni kako. A ovako svoj proizvod je svoj proizvod. Koliko vam znači to što vi izdvajate za, evo recimo, ove folije 30%, 70% iz budžeta grada? Znači puno. Ne samo od mene lično, nego za sve poljoprivrednike koji se bavu tom proizvodnjom. Najprije bi se zahvalio gradu, poljoprivrednoj uniji, svim organizacijama koje gledaju malo da pospešu ovu našu proizvodnju. Sijemo plastenike, naravno, ali sad ovo nam je dobro došlo. Što smo uzeli ovaj plastenik, da, ako budemo zadovoljni sa tijem. Nedavno je održano i više akcija podjele mehanizacija u posredstvo Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja. Mehanizacija je pripala poljoprivrednicima koji žive u različitim krajevima ovog grada. Najavljeno da će udruženo djelovati i dalje Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja, gazdinstva sa teritorije Novog Pazara i gradska uprava ovog grada u cilju izdvajanja što više sredstava kako bi se pomoglo poljoprivrednicima ovog kraja koji vrijedno i marljivo rade uprkos i vremenskim nepogodama i suši.